Ugradnja solarnih panela u zemljama regiona sve je zastupljenija. Bosna i Hercegovina zaostaje za ovim trendom, mada je u posljednje vrijeme dosta onih koji se odlučuju na ovaj potez, kako zbog uštede, tako i zbog zaštite životne okoline. Jedan od njih je Prijedrčanin Radovan Surtov. Za ovu investiciju potrebno mu je oko 5000 maraka, ali zahvaljujući projektu SolarZ platit će samo polovinu od tog iznosa. Ja već dugo godina razmišljam o tako nekakvoj investiciji, o instaliranju solarnih panela i taman mi je dobro došla ova inicijativa opštine Prijedora i UNDP-a da bi zajedno s njima uložili u tako jednu investiciju i očekujem da će se to u narednim periodu ipak vratiti i taj uloženi trud i novac da će se jednog dana isplatiti. Pomenuti projekat provodi se u cijeloj BiH, a kada je riječ o Republici Srpskoj, osim u Prijedoru, provodi se još u Gradišci. Polovinu sredstava za ugradnju solarnih panela obezbeđuje UNDP i grad Prijedor, a polovinu korisnik. Bitno je naglasiti također da projekat sam obezbeđuje nadzor izvođača radova, nabavku panela, znači obaveza domaćinstva je samo da uplati određen iznos novčanih sredstava i da dobije panele. Cilj projekta je da kažemo onako opšti neki cilj, promocija obnovljivih izvora energije kao realno potrebnog i dostupnog izvora električne energije, odnosno izvora koji može da obezbedi električnu energiju za naše dnevne potrebe. Vrijednost projekta je oko 92.000 maraka.